Raste vazdušni pritisak iznad našeg područja. U Srbiji i narednih dana pretežno sunčano vreme. Stiže nam i topliji vazduh, temperatura u porastu. Sve do srede biće toplo, a za božićne praznike do 17 stepeni. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, na badnji dan u Srbiji pretežno sunčano i toplo vreme za ovaj period godine. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura od -2 do 7 stepeni, najviša dnevna od 9 do 16 stepeni.